Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Policija je privela pa ubrzo oslobodila grupu od desetak Albanaca koji su automobilima u Gračanici skandirali Kosovo, Kosovo, ističući albanske zastave povodom Dana zastave Albanije. Grupa Albanaca je u nekoliko navrata kružila glavnom ulicom Gračanice, istovremeno i magistralnim putem koji prolazi kroz grad. Blokirali su saobraćaj i pokušali da uklone zastavu Srbije kod spomenika Milošu Obiliću u Gračanici. Sva vozila su imala albanske zastave i obeležja OVK. U njima su bili mlađi ljudi koji su pokazivali srednji prst i dobacivali ljudima koji su prolazili, rekao je Milan Dimitrijević, predsjednik Skupštine opštine u Gračanici. Premijer Miloš Vučević izjavio je danas da Srbija postaje centar poslovanja kompanije Toyo Tire za čitavu Evropu. Bolje vesti nisam mogao čuti od ovoga što nam je saopštila kompanija Toyo Tire. Srbija postaje centar njihovog poslovanja za čitavu Evropu. Ova kompanija širi svoje poslovanje u Srbiji, što znači otvaranje novih radnih mesta za naše građane i bolja primanja, dodao je premijer. Kod dvoje teško povređenih na železničkoj stanici u Novom Sadu ima blagih pomaka, naročito kod osobe ženskog pola. Dobro je, reaguje na antibiotike koje je država nabavila, izjavila je za RTV Vesna Turkulov, direktorka Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine. Kod momka se uočavaju psihički problemi, te je uključen tim psihologa. I dalje ne možemo reći da su oni van životne opasnosti. Ne možemo tvrditi da se usled infekcije neće desiti komplikacije, ali su mnogo bolje nego što su bili, navodi direktorka Turkulov. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić još jednom je danas osudila ilegalne blokade saobraćajnica i slobodu kretanja u gradovima u Srbiji i istakla da na taj način vrlo mali broj ljudi sprovodi nasilje nad ostalim građanima. Brnabićeva je rekla da je konferencija za medije u parlamentu upravo iz tog razloga kasnila, jer nisu mogli svi predstavnici medija na vreme da dođu. Pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Nina Mitić izjavila je danas povodom kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama da je za sprečavanje porodičnog nasilja i femicida, pored pooštravanja kaznenih odredbi, ključna prevencija. Ona je za Tanjug istakla da postoji niz različitih oblika nasilja, poput verbalnog, seksualnog, socijalnog i ekonomskog, koji dovode do teškog nasilja nad ženama, odnosno femicida. U poslednjih 10 godina u Srbiji je ubijeno 406 žena iz partnerskih odnosa. Ova pošast nije zahvatila samo Srbiju, nego ceo region i svet. Naš zadatak je da osnažimo žene jer nam statistika govori da su žene ugrožene, naglasila je ona. Kreativni centar Artelje iz Inđije sinoć je u Staroj Pazovi odigrao predstavu Branislava Nušića Ožalošćena porodica u režiji Teodore Marčeta u humanitarne svrhe. Organizator je bio Rotary klub Stara Pazova koji nastavlja višegodišnju podršku u Domu zdravlja u Staroj Pazovi, a sva sredstva koja su prikupljena bit će donirana odeljenju ginekologije. Pred početak predstave Oliver Tot, predsjednik Staropazovačkog Rotary kluba, je donaciju uručio Ireni Radinović, psihologu i predstavniku Domu zdravlja, koja je zahvalivši se istakla da je raduje to što još uvijek postoji empatija u ljudima. Pozorište iz Inđije je na poziv Rotary kluba gostovalo u Staroj Pazovi po drugi put. U Staroj Pazovi će sutra pred svoju publiku izaći svi ansambli i grupe folklornog ansambla Dukat na tradicionalnom godišnjem koncertu koji u pozorišnoj sali počinje u 19 časova. Prema rečima rukovodioca Svetlane Rudić, koncert ima humanitarni karakter jer članovi ansambla žele da pomognu u lečenju dugogodišnje igračice i rukovodioca dečjeg ansambla Ivane Naranđić, a ulaznice koštaju 500 dinara. Udruženje stvaralaštva u kulturi Podunavlje Stari Banovci sutra u prostorijama mesne zajednice organizuje godišnju izložbu pod nazivom Dunav u boji i stihu. Predstavit će se 22 umetnika, a publici će biti prikazane 32 slike i 2 skulpture. Na izložbi, čije je otvaranje zakazano za 18 časova, svoje radove predstavit će i nekoliko gostiju, umetnika, članova umetničkog udruženja Nova Pazova.
Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće održana u subotu, dakle sutra, od 9 do 13 časova u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst Stara Pazova na posljednju novembarsku akciju pozivaju sve humane građane bez obzira na krvnu grupu. Oblačno i hladno, sutra na severu Vojvodine suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom. Susnežice i snege se očekuju ponegde i u nižim predelima jugozapadne, južne i jugoistočne Srbije. Vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 1 do 4, a najviše od 2 do 7 stepeni. Hvala na pažnji i prijatan vikend!